Evropsko prvenstvo u ženskoj košarci biće održano od 27. juna do 3. jula ove godine. Niš će biti domaćin grupe C u kojoj će se nadmetati Mađarska, Turska, Italija i Slovenija. Mečevi će se igrati u hali Čajer, koji će za ovu priliku, ističe direktor sportskog centra Čajer, Dragan Perić, dobiti novi parket. Ove godine predvidjeli da repariramo, konačno da dobijemo novi parket u hali Čajer, jer on je već dostigao svoj sub maksimum, zato što smo imali onu poplavu, mi smo već jednom njega reparirali i on je već dostigao, mi moramo da imamo idealne uslove za održavanje evropskog prvenstva, tako da parket mora da bude nov, to je gradsko rukovodstvo sagledalo i to će biti urađeno. Pre evropskog prvenstva će u hali biti održane tradicionalne sajmske manifestacije, sajm turizma, lova i ribolova, pa će rekonstrukcija parketa svakako značiti. Perić kaže da imaju u planu i promenu parketa u osnovnoj školi Miroslav Antić, kako bi se po potrebi nadomestio teren hale Čajer.